Aleksandar Sofija Moriš i Suzana Bošković Plovanović, priredila je povodom Dana državnosti Republike Srbije prijem za moraške zvaničnike, diplomatski zbor i predstavnike srpske dijaspore. U matičkom delu programa nastupili su Emanuela Karulac, Stevica Kojinović, Ivan Mišinović, Tatjana Stanisavljević, Čuštanovski partner pijaniste Milana Petrovića. Prijem u studiju je i izuzetna prilika za promociju knjige novinara Saše Dimitrijevića pod metaforičnim naslovom Varde, koja je putokaz kroz istoriju naših interniraca u Norveškoj u Drugom svjetskom ratu. O knjizi i autoru govorili su ambasador Suzana Bošković-Jovanović i ispred udruženja stranih lokala. U hramu Vaskrsenja Hristova u Beču. U okviru...